Poštovani prijatelji, Esselamu Aleikum, dobroveče. Hvala vam što ste večeras u velikom broju ovdje s nama. Ovo je naš mali, skromni doprinos obilježavanju Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Prije 32 godine, na referendumu održanu 29. februara i 1. marta, Bosna i Hercegovina je zaslužno dobila svoju nezavisnost. Nakon 32 godine mi smo ovdje. Put od 32 godine imaju raznih skretnica. Prvi i najteži momenti bili su momenti od 92. do 95. Za nezavisnost Bosne i Hercegovine mnogi su dali svoje živote. Molimo vas da se jednom fatihom sjetimo naših šehida, poginulih boraca Armije Republike Bosne i Hercegovine. Al-Fatiha. Ja vam u svoje ime i u ime Udruženja mladih Odraz čestitam 1. mart, Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Godine 1992. 29. februara i 1. marta održan je referendum na kojem su punoljetni građani Socijalističke republike Bosne i Hercegovine glasali o nezavisnosti Bosne i Hercegovine odgovorom na pitanje: jeste li za suverenu i nezavisnu Bosnu i Hercegovinu, državu ravnopravnih građana, naroda Bosne i Hercegovine, muslimana, Srba, Hrvata i pripadnika drugih naroda koji u njoj živi? Referendumu je pristupilo preko 2 miliona glasača, od kojih je 99,7% glasalo za nezavisnost države Bosne i Hercegovine, nakon čega je i proglašena njena nezavisnost, koju smo skupo platili. Platili smo ju hiljadama i hiljadama nedužnih života i godinama pod agresorskim nišanom. Od samog početka ovaj veoma važan referendum je bio bojkotovan od manjinskog konstitutivnog naroda uz prijetnju da će Bosnu i Hercegovinu odvesti u pakao, a muslimanski narod u nestanak. No evo nas, 29 godina kasnije, muslimanski narod širom Bosne i Hercegovine ovaj dan slavi kao dan koji nas podsjeća na sve one koji su ga platili životom. Nakon proglašenja nezavisnosti, Bosna i Hercegovina je nastavila svoj davno započet put, put ka izgradnji suverene države i građanskog društva. Unatoč svim izazovima i teškoćama koje su nas pratile godinama, unatoč ratu, unatoč genocidu, bošnjački narod je pokazao svoju odlučnost u izgradnji bolje budućnosti. Godinama kasnije, 1. mart slavimo kao dan simbol borbe za slobodu i nezavisnost, podsjećajući ljude na važnost mira i pomirenja među različitim etničkim i vjerskim zajednicama.